Na području opštine Šid protekle jeseni zasejane su površine u najvećem delu pod pšenicom, ječmom, a tu je sve prisutnija i uljana repica. Ove površine su u posjedu poljoprivrednih gazdinstava i zemljoradničkih zadruga, a usevi su u periodu zimskog mirovanja. Kako je trenutno stanje useva, pitali smo Dejana Vučenovića iz Kancelarije za poljoprivredu opštinske uprave Šid. Možemo reći da su relativno usevi dobro podnijeli zimu, mada klasične zime, nekih niskih temperatura nije bilo. Jedino tamo sredinom februara, onih 6-7 dana što su bile niske temperature i faktički ledeni dani koji su i oštetili list pšenice, a i uljane, također i uljane repice, tako da sad ove kiše što su pale svakako ovih dana i usjev je prehranjen, tako da u narednom periodu čim se temperature ustale na jedan nivo, biljke će svakako krenuti i izaći novi listovi i počet će da se razvijaju, tako da ne bi trebalo da bude nekih, da kažem, oštećenja. U stvari oštećenja i nema, a i ne bi trebalo da utiče na da, ovako stanje biljaka, znači ne bi trebalo da utiče na dalji razvoj i dalje razvijanje biljaka. U proteklom periodu zime u zemljištu je ostalo dovoljno vlage od snega i kiša, ali vetar ovih dana isušuje površinski sloj zemljišta, tako da bi nova kiša ipak ponovo dobrodošla zasejanim usevima.